Aktuelna direktorka Zavoda za javno zdravlje Eržika Antić kaže da nisu tačni navodi da pacijenti trpe i da Zavod nema osnovna sredstva za rad. Da je tako, Zavod ne bi dobio pozitivnu ocenu za realizaciju programskih zadataka iz Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, kao i od Fonda za zdravstveno osiguranje, a konačno i od Ministarstva zdravlja, kaže Antićeva. Zavod za javno zdravlje Vranje nikada nije izgubio akreditaciju svojih laboratorija od ATS-a. Što se tiče reprezentacije, nisu tačni navodi da smo potrošili više od 2,5 miliona dinara za godinu dana. Taj iznos je svega 260.000 dinara, što je čak i manje od sume koju je odobrio upravni odbor, kaže Antićeva. Što se tiče novca koji se troši za stručna usavršavanja, ona tvrdi da su strogo planirana, a sve u skladu sa planom stručnog usavršavanja. U saopštenju Antićeva odgovara i na primedbe o višku zaposlenih. Ona kaže da je nakon primene zakona o bezbednosti hrane, kada su oduzeti mnogi poslovi svim zavodima i institutima za javno zdravlje u Srbiji, ostao veliki problem, a to je višak zaposlenih. Trenutno Zavod ima 114 radnika, od toga 13 lekara specijalista i 30 medicinskih tehničara sa srednjom i višom stručnom spremom. Ostali su zdravstveni saradnici i nemedicinski radnici. Posle svega smatram da iznošenjem netačnih informacija pojedini lekari preko sindikalnih organizacija samo žele da umanje ugled Zavodu, upravnom i nadzornom odboru i da mene i moj menadžment diskredituju, stoji u saopštenju direktorke Zavoda za javno zdravlje.